Sutra, kao i svakih prethodnih izbornih godina, naša, ali i vaša TV kuća, poštovani gledalci, realizovat će specijalni izborni program. Živa javljena sa 10 pozicija iz svih stranačkih štabova, 12 gosti u studiju i sve to u saradnji sa još dvije televizije, OBN-om i TV Alfom. Sutra će se održati 7. lokalni izbori u Bosni i Hercegovini nakon rata. Iz Centralne izborne komisije saopćeno je da je sve spremno. Spremni smo i mi. TV1 i ove godine radi na realizaciji izborne noći. Specijalnom programu Izborna noć, koji je prema reakcijama gledaoca TV1 najgledaniji program te noći. Ove godine emisija će imati nove specifičnosti. Već nekoliko sedmica postavljaju mi isto pitanje zašto sam uvjeren da ćemo u izbornoj noći biti najbolji u Bosni i Hercegovini. Ja odgovaram na vrlo jednostavan način, a to je zato što imamo odličan uigran tim ljudi koji će tu veće realizirati. Kada govorimo o tome, dakle, specifičnost ove izborne noći nije samo u tom timu ljudi, već i u činjenici da je prvi put na medijskoj sceni će se vidjeti i demonstrirati snaga medija. Tri televizije zajedno prenose izbornu noć, dakle TV1, OBN i TV Alfa, ali ne treba zaboraviti još jedan segment, a to je i BN televiziju, sa kojim također imamo saradnju u toj izbornoj noći, koja će preuzimati dijelove našeg programa, koji za njih budu interesantni, ali naravno i mi, ono što bude radile kolege sa BN televizije. Tradicionalno, specijalna emisija o izborima na TV1 počinje odmah nakon dnevnika TV1 u 19 sati i 50 minuta. Prvih 10 minuta gledaoci će imati priliku vidjeti atmosferu na televiziji. Izborna noć, naravno, bit će izazov za nas koji je radimo, realiziramo. Međutim, izborna noć će biti veliki izazov i za naše goste. 12 najboljih političkih analitičara tu će večer biti s nama. Čućemo njihove analize, njihove komentare, njihove mišljenja, ali i ono što nam predviđaju šta će se dogoditi nakon održanih lokalnih izbora. U izbornoj noći TV1 rezultate analiziraju gosti programa, politički analitičari Enver Kazaz, Srđan Puhalo, Žarko Papić, Esad Bajtal, Milan Šutalo, Ivana Marić, Dino Abazović, Asim Metiljević, Mile Lasić, Sanja Vlaislavljević, Adnan Huskić i Adi Sarapović. Kao što vidite, naše kolege iz tehnike vrše posljednje pripreme pred sutrašnju izbornu noć na TV1, OBN i TV Alfa. Derva, vrijeme za reportere. S nama su tu večer i naši novinari, reporteri, 12 fantastičnih, odličnih reportera koji će se javljati iz izbornih štabova svih političkih stranaka, ali napominjem, naše kamere će tu večer biti i u gradovima Srebrenica i Stolac. Uživo sa terena se javljaju naši reporteri Kenan Ćosić, Ajla Obradović, Armina Sadiković, Amra Kardović, Adem Mecavica, Nina Todorović, Aida Spahić, Rasim Pavica, Aleksandra Tolj, Abela Purivatra i Julija Gubeljić. Specijalna emisija Izborna noć počinje u 20 sati, a završavamo ju u 2 sata nakon ponoći. Vaše je da glasate taj dan, a naša je obaveza da vas informiramo jesu li vaši kandidati pobijedili ili izgubili na izborima. Budite uz TV1, OBN i TV Alfa.